Ništa, mi smo došli da propratimo. Šta ste to vi imali da poručite? Ne očekujemo neki spektakl, poznat je vaš stav, ali vezano za Crnu Goru i NATO integraciju. Vrlo je važno da mladi iz dve zemlje čuju ta dostignuća Crne Gore koje kvalifikuju da bude ne samo pouzdan, nego i partner koji donosi nove vrijednosti u NATO. Naša glavna vrijednost je svakako to što smo uspjeli da razvijemo građansko društvo i istorijski da gradimo multikonfesionalno i multietničko društvo. I ta dostignuća iz 19. vijeka sam im objašnjavao, kada je Crna Gora da okupi sve vjere i nacije već tada uspjevala, što drugi nisu u Evropi, da sad to bude i zalog za sve nas da gradimo građansku Evropu na NATO vrijednostima. Izazovi bezbjednosti koji su veliki za čitavu Evropu, za čitav NATO, imajući u vidu mediteranske događaje, seobu naroda i to što će trajati. Zato mala zemlja mora biti u zajedništvu da bi se odbranila, ali istovremeno da bi se gradila. I sljedeći veliki izazov Crne Gore upravo je to građenje vladavine prava, mirna smjena vlasti, što se dešava u svim demokratijama u svijetu, specijalno u NATO zemljama, nije bilo vlasti koja se nije mijenjala tako dugo, i da zajedno idemo u sljedeću fazu. Da Crna Gora to može, da je zrela, da su izazovi veliki, ali da su njene institucije, nadam se, spremne da prođu tako veliki izazovi kao što je mirna smjena vlasti. NATO integracije, strateško pitanje za našu državu, ne možemo da preskočimo ono što će se desiti ipak Crnoj Gori, to su izbori. Koliko će ova tema tangirati izbore i koliko će se političke partije određivati u kampanji? Pa mi se sve odredilo kod toga, da se zna ko jeste, ko nije i da je to završena tema. Suštinski ostala ratifikacija, ali to je siguran pečat, već je tu. Već je, da kažem, vosak tu, samo treba udariti pečat. Tako da ta tema ne treba da bude dominantna na ovim izborima, jer je završena, ne postoji mogućnost reverzibilnosti tog procesa u realnosti. I Skupština treba da odluči na tu temu. Ali ono što je sigurno, treba druge teme da odlučimo, kako ćemo graditi u ovoj situaciji kada je Crna Gora sa najvećim budžetskim deficitom u Evropi, kada Crna Gora ima stalno zaduživanje, najveći dug, rast duga u Evropi, kako da spriječimo taj dio propadanja Crne Gore i da svim snagama koje možemo kupiti, koje su posvećene državi Crnoj Gori i njenoj građanskoj orijentaciji, da gradimo Crnu Goru demokratiji i razvoj. Evo, ja imam još jedno pitanje, ako nije problem. Da li mislite da će stav partije prema učlanjenju Crne Gore u NATO biti odlučujući faktor opredjeljenja građana za neku od partija na predstojećim izborima? Mislim da neće biti odlučujući faktor. Odlučujući će biti ovo, kako da vratimo državu svima. Kako da država bude demokratska, nesporno, rezultat izbora nesporan i kako da sve snage uključimo u gradnju te Crne Gore po vladavini prava i po stvarnim NATO kriterijima. NATO je sistem vrijednosti od sad pa u budući za Crnu Goru. Članstvo više nije pitanje. Kako ćemo uspjeti da se ne dešava ovo što se dešava u Kotoru, kako da kriminal ne cvjeta, kako do vrhu partije ne budu organizovane kriminalne grupe. To su glavni izazovi na izborima, kao preduslov da se ekonomski i socijalno oporavimo. Hvala vam.